Draga braćo i sestre, zaista mi je drago što sam večeras s vama i što možemo zajedno zagovorom svetoga Ante razmišljati o Božoj riječi i nositi koju poruku za svoju dušu. I možemo reći zapravo da je sveti Ante čudesan svetac, ne samo po nalaženju izgubljenih stvari, kako ga obično volimo moliti, ne samo za to, nego rekao bih ne samo bi ja rekao, nego smo mogli u pobožnosti prije svete mise čuti da oni koji su daleko od Boga, da ih na neki način on privuče doma, da se vrate kući, da se vrate u očev zagrljaj. I danas, 6. dan devetnice, slušamo jedan neobičan evanđelski odlomak koji dolazi iz 5. poglavlja Matejevog evanđelja. To je zapravo jedan dio govora na gori, a mnogi smatraju da govor na gori, kada bi se to maknulo iz Matejeva evanđelja, zapravo to evanđelje bi bilo prazno, ništa ne bi ostalo. Jer Isus zaista tamo šalje vrlo jasne poruke. Mogli smo čuti prije ovoga evanđelje o blaženstvima, blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. I za pretpostaviti je da nakon takvoga govora, Isusovog govora o blaženstvima, da su mu postavili učenici ili oni kojima se on tada obraćao s gore, da su mu postavili razna pitanja, jer Isus jednostavno mijenja njihovu logiku, mijenja njihov način razmišljanja, mijenja neke uhodane prakse koje su tada imali i onda imamo ovaj odgovor. Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Jer kako razumijeti blaženstva, na primjer, blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. I pojam blago stoji zapravo zanimljivo na početku knjige, one knjige koje daje uvod svim mudrosnim knjigama, na početku psalama, na primjer. Prvi psalam odmah kaže: blago čovjeku koji ne slijedi savjeta opakih. Dakle, to blago, to znači dobro ti je, Bog je s tobom, sve ti je lijepo, ispunjen si, radosan si, ako ne slijedi savjeta opakih. A Isus ovdje kaže: blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Onda, ko je ikada bio sretan, kome je blago kad je siromašan? Nikome. Svi mi želimo imati nešto, svi želimo zapravo uživati u nekim blagodatima ili materijalnim dobrima. Međutim, Isus ne kaže da je čovjeku blago jer je siromašan, nego je njegovo kraljevstvo nebesko. I onda ako polazimo od toga, i to ono što nisu tada shvatili, pa su vidjeli, zapravo ti si došao ukinuti zakon, Mojsijev zakon, proroke, sve što su rekli, ti zapravo gotovo da suprotno kažeš. I onda Isus jednostavno ističe, ovo nije došao ukinuti zakon i proroke, nego ispuniti. Vratimo li se na Stari Zavjet, prisjetit ćemo se da postoji mjesta na kojima, na primjer, dobro nam je poznata ta rečenica oko za oko, zub za zub. Što to znači za Židove? Tada to znači, ako te netko, ne dao Bog, šamari na lijevu stranu, nebitno je, bitno da si dobio šamarčinu, dakle ti moraš paziti da mu uzvratiš istom mjerom, istom težinom, ne smiješ ga udarati jače nego što ti je on napravio. To znači oko za oko, zub za zub. Ako ti je iskopao jedno oko, ti moraš mu iskopati točno jedno oko. To je tako bilo. Ali danas, naravno, može nama zvučiti to smiješno, ali kada promatramo, onda ćemo vidjeti zapravo to je vrhunac društvene pravednosti. Dakle, nikome nije mogao drugome nanijeti zlo veće nego što je ta druga osoba njemu nanijela. To je vrhunac zapravo pravde. I kada bismo to primijenili čak i to danas, premda ne smijemo, ali kada bismo na trenutak pokušali to primijeniti na naše društvo danas, ne znam da li možemo reći da zakoni, pravosuđe, onako kako stvari danas stoje u hrvatskom društvu, Bogu hvala, sve je pravedno, nema korupcije, svi uživamo u pravednom društvu. Nisam siguran. Prema tome, koliko god nam se takav zakon može zvučati smiješno,
zapravo kada bismo i to primijenili danas, daleko bismo došli. I onda Isus zapravo kaže, to nije dosta. To nije dosta, morate ići korak dalje. I zato on kaže, ja sam došao ispuniti, da shvatite smisao svakoga zakona. Ja sam došao ispuniti. Zato Isus će reći, ako te brat ili bilo tko udara na jednu stranu, pruži mu drugi. To nisam siguran, hoćemo probati? Ne. Evo, preopričesnici ne želim. Ne bi ja vas, ja bi samo župniku rekao, nek stoji tu, pa će, kao da dolazite na pričest, pa će svakome po jedan, evo, obraz. A zapravo, naravno da Isus ne misli tako doslovce, nego zapravo želi reći da ne moramo uzvratiti nasiljem. Sjetite se onoga trenutka kada je on bio pred Pilatom, kada su ga udarili, nije on tada pružio drugi obraz. On kaže ovo, prijatelju, ako krivo govorim, dokaži mi, ali ako istinu govorim, zašto me udaraš? Drugim riječima, da li ti se sviđa to što mi radiš? Jesi li zadovoljan sa načinom na koji postupaš sa mnom? I ako polazimo od toga, onda nam ovo može biti jasno. Ali čovjek može uspjeti vršiti Božje zapovjedi ljubavi na taj način, pogotovo ljubi svojega neprijatelja, moli za one koji te progone, kako nam sam Isus kaže. Čovjek može to uspjeti ako ima veliku vjeru, ako ima veliko pouzdanje u Boga. I to je ono što nam dolazi iz prvoga čitanja, druge poslanice svetoga Pavla, apostola Korinčanima. Kaže ovako, braćo, takvo pouzdanje imamo po Kristu u Boga, ne kao da smo sami sobom, kao od sebe sposobni što pomisliti, nego naša je sposobnost od Boga. Dakle, biti svetac, poput svetoga Ante, to znači biti duboko uvjeren da je naša sposobnost od Boga, da svaki naš korak koji činimo u dobru, da to činimo zahvaljujući Božoj dobroti prema nama, Božoj ljubavi prema nama. Mi zapravo pokušavamo oponašati Boga. Nastojimo imati pouzdanje u Boga. I to je zaista središnji pojam, po mom sudu, današnjih čitanja. Pouzdanje u Boga. I tu nas vraća jednostavno na stanje naših duša kada molimo. Imamo li stvarno pouzdanje, to znači duboku vjeru, da će Bog učiniti to što mi molimo, da će to On učiniti u našem životu. Čini mi se da tu često puta padamo. U trenutku kada molimo i počinjemo sumnjati, onda u tom trenutku to znači kao da želimo poručiti Gospodinu, ne možeš ti to učiniti za mene. I jednostavno mi ne možemo doživljavati uslišanje naših molitava, ne zbog toga što Bog ne bi htio, nego zbog toga što mi se njemu obraćamo, ali ne potpunom, ne s pouzdanjem. Nedostaje nam pouzdanje. Drugo, ponekad postupamo molitvi kao da mora biti automatizam. Dao bi ovako, gdje zapravo se pokazuje koliko smo izgubili pouzdanje u Boga, ali više pokazujemo pouzdanje u neke druge stvari. Mi smo u jednom društvu koje je relativno automatizirano društvo. Vjerujem da kada bismo hodali po Šibeniku, ne znam koliko ima bankomata po Šibeniku. A u Zagrebu, ne znam kako je u Šibeniku, ali u Zagrebu smo mi toliko napredni da imamo jajomat. Jajomat to znači, to je, eto, taj uređaj ima friško jaje, direktno očito iz koke, pa onda ubaciš novaca i dobiš friško jaje. Jajomat. Imamo mlijekomat. Ne znam imate li to A vidite kako ste napredni. Dobro. Dakle, imamo mlijekomat, friško mlijeko iz krave, direktno bacimo novac, dobimo friško. Imamo po grobljima, nekim grobljima, svijećomat. Svijećomat, to znači ne moraš ići u dućan kupiti svijeću, nego dođeš na groblje, ubaciš novac, dobiš lampaš i onda upališ. Vidite, kada polazimo od toga, sve nam je toliko automatizirano da često puta pristupamo molitvi kao da molitva postaje možda PIN, karticu koju ćemo ubaciti u bankomatu i onda novac teče koliko hoćemo, možemo ići na minus. Ali s molitvom ne ide tako. Molitva zahtijeva strpljenje, zahtijeva
pouzdanje, zahtjeva uvjerenje da će Gospodin učiniti za mene ono što je dobro za mene kada bude on smatrao prigodnim. Jer ono dobro koje mi često puta tražimo za sebe ne mora biti da u tom trenutku će nam donijeti blagoslov. Zato Bog ne kaže ne našim molitvama, nego kaže ne još. Kao što ćemo u odgoju djece, vi roditelji ćete, evo, oni će tražiti nešto, pa ćete reći kasnije, dijete kao dijete, nakon 2 minute opet dođe, mama, mogu li sada? Ne, kasnije, pa onda nakon pola sata opet dođe, pa mogu li sada? Ne, kasnije, pa zašto mama kasnije? Kasnije će shvatiti zašto sam rekao kasnije. Tako Bog ponekad postupa s nama. Jer mi znamo da u odgoju djeteta ne mora sve ići automatizmom, nego treba čekati dinamiku odrastanja. I tu bih htio vratiti pitanje pouzdanja na jednu crticu iz svoga života, ali najviše zbog vas. Ovo nisam planirao, ali ovo za vas prvopričesnike, da i čujete nešto iz moga života kada sam bio nešto malo stariji od vas. Koliko vi imate sada godina? Joj, da mi je vratiti se u te godine. A gotovo je, ne ide se nazad. Kada sam ja bio mali, malo stariji od vas, što se tiče, evo, rekao sam da sam iz Benina i tamo mi nemamo uvijek priliku ići u školu, jer tamo školarinu moramo platiti. Moji roditelji nisu meni to mogli priuštiti, ali sam bio tvrdoglavo dijete. Učitelji su me redovito izbacivali iz razreda. Znate zašto? Zato što nisam platio školarinu. Ali kada treba pisati test, oni su me uvijek pustili, pa sam pisao testove. Bio sam relativno pametno dijete, sad sam već pomalo bedast. A onda, kako su me pustili u viši razred, tako sam polagao i oni su se nadali da ću ja platiti sve u jednog dana. Osnovna škola kod nas traje 6 godina. 6 godina traje. I tako sam završio osnovnu školu i treba krenuti u gimnaziju. I tada je nastao problem. Kako sada platiti ne samo, dakle, napustiti svoje rodno selo, platiti stanarinu, platiti školarinu, to je muka. Onda sam otišao u grad, tražeći od vrata do vrata ima li koga blizu moje škole, te gimnazije, koji bi me primio u svoj dom da radim što god bude trebalo raditi u toj kući, samo da ne moram ništa platiti. I negdje kasno navečer, ja sjedim pored ceste, tamo sve je prašnjavo, nema asfalta. I onda je jedan čovjek ušao u kuću i trčio sam za njim i izložio mu svoje probleme. I on je rekao, dobro, nema problema, možeš. I preskočit ću neke dijelove. Vratio sam se doma iz grada u selo, pješice, samo trebate paziti ovo. Nema rasvjeta, nema asfalta, crste, malene ceste po šumama, mračna noć, crnac u mraku. Pazite taj prizor, ništa ne vidite, ništa ne čujete. Ali tada nikad u životu nisam bio toliko u strahu koliko sam bio te noći. Jer tada ne hodate, ne trčite, nego kao da letite. Kada ste u strahu, ne znate kako, to letite jednostavno. Zanimljivo, kada god sam primijetio da netko ide ispred, onda sam počeo ili kašljati ili nešto pjevati, da zna čovjek da netko ide ispred, da ne bi se dogodio sudar. I dođem doma, znate oko koliko sati? Oko 3 ujutro. Jer to treba dugo hodati od grada do sela. I kako sam bio blizu našeg dvorišta, vidio sam u dvorištu kako nešto tamo dimi. Što sada dimi? To je požar ili što? U 3 ujutro. I onda sam skupio svu hrabrost, jer ne znam ko možda tamo netko tamo mene zafrkava. I pitao sam tko je to? I čuo sam tada, znate čiji glas? Glas moga oca. Bolje rečeno, glas moga tate. On je rekao, ne boj se, to sam ja, dođi. Onda mi je bilo lakše. Dakle, kada smo s Bogom, vidite, kada nastojimo u molitvi se predati apsolutno Bogu i doživjeti njegovu prisutnost, onda nam je sve lakše. I svaka muka, svaka poteškoća
i možda testove koje trebamo pisati u školi, to nam bude lakše. Kada je on rekao, to sam ja, dođi, onda sam se približio, a tata, što radiš tako kasno, zašto ne spavaš? I on kaže ovo što mi je rekao, to sam htio vama roditeljima i djeci to poručiti, jer je to rečenica koja me nosila i dalje me nosi do danas. On kaže, mi nikada nismo bili u školi, moji roditelji nisu bili u školi, tvoje starije sestre nikada nisu bile u školi, mi ne znamo što je to uopće ići u školu, ali vidimo da ti želiš to, da te to ispunjava. Mi nemamo kako tebi platiti školarinu, a još manje stanarinu, ali te možemo barem dočekati i pitati jesi li što našao. Taj doček i taj njegov izraz, te riječi ja nikada neću zaboraviti, jer danas, pogotovo u ovom našem društvu, nisam siguran koliko, ili zapravo znam, da ima mnogi ljudi koji hodaju ovim svijetom sa uvjerenjem da ih nitko nigdje ne čeka. Imati spoznaju da negdje mene netko čeka, to je blagoslov. A imati milost, ljubavi svojih roditelja, to je dvostruki blagoslov. Znati da roditelji me čekaju, možda nemaju sve što je potrebno za moj život, možda ne mogu meni kupiti iPad, iPhone, ne znam, tenisice, ne znam kakve nosite marke, koje marke volite? Adidas. Pa Adidas postoji već od kad sam se ja rodio. Pa nikak da prestaje biti u modi onda. Dakle, možda neće moći vama kupovati sve što poželite, ali ako imate njihovu ljubav, imate sve. Zaista to kažem, imao sam ljubav svojih roditelja. I ta rečenica je meni bilo više nego da mi je iznajmio, ne znam, apartman u Šibeniku. I drugo, vi roditelji, ne morate sve darovati toj djeci. Pa možete obilovati materijalno svime, možete imati više nego što treba. Znam da niko nekada nema previše, pa najbogatiji misle da nije još previše. Ali možete imati obilno. To ne znači da ih morate, odnosno da im morate pružati ljubav kroz materijalno. Ako pokušavate ljubav pružati kroz materijalno, to nije to. Čuo sam u jednoj obitelji svojim ušima ovo. Kada je otac počeo nabrajati djetetu, svoje kćeri, sve što je kupovao, napravio, učinio, ona je ljutito ovako rekla, da tata, sve si mi to kupio, sve si mi to platio, ali nikada me nisi pitao kako sam, čime se mučim, kako mi je u školi. To mi nikada nisi pitao, nikada mi nisi bio tata. Draga braćo i sestre, ne dajte da vam djeca jednog dana izgovore takve rečenice. Ljubav vaša će ih ispunjavati, pa i u neimaštini. Ali ako ćete pokušati kroz materijalno, to ne bude išlo, to ne ide. Zapravo kasnije rađaju druge podjele i onda odgajamo ljude koji u nekom trenutku kada treba postupiti s imanjem, onda ne dijele, djeca više ne dijele imanja, nego imanja ih dijeli. Da, poznam mnoge ljude koje je imanje dijelilo, a htjeli su i dijeliti imanje. Braćo i sestre, to nije put Svetoga Ante. Put Svetoga Ante je zapravo predanje, pouzdanje u Boga i život za druge, počevši od svoje djece, počevši od svojih roditelja. Biti tu za svoju djecu, biti tu za svoje roditelje, mislim da je to, rekao bih, osnovna zapovjed ljubavi koju Gospodin od nas očekuje, odnosno način na koji ćemo izvršavati tu zapovjed. Jer mi možemo unutar svoje obitelji pokušati možda svašta, ali ako nije prožeto ljubavlju, prisutnošću, molitvenim životom, onda je to nedovršena priča. Braćo i sestre, takvo pouzdanje imamo po Kristu u Boga, ne kao da smo sami sobom, kao od sebe sposobni što pomisliti, nego naša je sposobnost od Boga. Uzdajmo se u njega
Molimo zagovor Svetog Ante koji stvarno čini čudesa u životu mnogih i nemojte misliti da ima toliko obaveza, toliko molba i da neće misliti na vas. Mislit će na vas. Jer ne gleda nas kao masu, nego gleda nas kao zajednicu. To znači svatko ima svoje ime i svatko ima svoje mjesto ovdje, ima svoje mjesto u njegovom srcu. Ako nosimo to uvjerenje, to pouzdanje, stvari će ići. Pa čak kada mislimo da ne ide dobro danas, to ne znači da sutra neće ići. Sutra će ići, da. I u mom životu je išlo. Premda sam proveo dane u toj gimnaziji gladan. Hoćete čuti još jedan? Dakle, kada sam boravio u toj gimnaziji, u toj kući, taj čovjek je rekao, kad sam došao sa svojim stvarima, da smijem izaći iz njegove kuće, dakle ulaziti i izlaziti iz kuće, ne kroz vrata, nego kroz prozor. Meni je bilo smiješno, onda sam ga pitao zašto, nemaš ti što pitati. Pokazao mi je veliko zemljište gdje sam kopao, sadio, srijedom na večer, jer nismo imali, srijedom popodne, jer nismo imali nastavu i subotom nismo imali nastavu, tamo sam kopao, sadio, krumpir, paradajz, paprika, sve to skupa, ali nikada mi nije dao ništa od tih plodova, nikada. To je cijena koju sam trebao platiti. Mene to nije boljelo, to je ok, mene je bilo čak drago to raditi, dolazim sa sela, znam to raditi. I onda kada sam se trebao zarediti za svećenika, vratio sam se iz Hrvatske nakon studija i pozvao sam ga. Znate što on napravio? On se bacio na koljena i on je rekao, Odilone, oprosti mi i blagoslovi me. A ja sam ga brzo podigao. Sam rekao, ne, nego ja moram vama zahvaliti, jer ste me stavili u takve uvjete da sam shvatio ovo ništa temeljito, dobro, uspješno ne mogu u životu napraviti ako nemam neku disciplinu i odricanje. I sjećam se jednog dana kada sam cijeli tjedan, tamo imamo jednu vrstu krumpira, zove se manioka, od toga se radi neko brašno, to možete jesti i dodati palmino ulje, sol i je pojedete, nema nikakve vitamine, ili staviti u vodu, dodati šećer i to je super. Tjedan dana, ujutro, odnosno nisam doručkovao, nego za ručak i za večeru sam to jeo. Svaki dan. I nakon tjedan dana, naravno da ne mogu stajati na noge. Krenuo sam doma i dođem do tržnice gdje je radila moja sestra i taman na pragu tržnice sam se srušio. Svi su počeli vikati na tržnici, netko se srušio tamo, a moja seka nije znala da je brat. I ona dođe kao, evo, jedan od gledatelja i vidi, pa to je moj brat. I počne vikati, ja sam, seko, gladan sam, daj mi jesti. Ništa drugo, nisam bolestan. Gladan sam. A, kak je bila fina ta riža taj dan. Okus riže. Moći jesti rižu. Običnu rižu. Draga djeco, jel vas roditelji hrane? Jel se najedete svaki dan? Baš ne čujem dobro. Jeste došli ovamo gladni? Koliko obroka imate na dan? Ko je rekao 2, nek pazi, domaćega, roditelji, uskratit će ti još jedan, ako ti je 2. Draga djeco, molite Svetoga Antu za onu djecu koja po svijetu jedva imaju možda jedan obrok. Molite Gospodinu, kada god se za stolom, zahvalujte mu što je vama dao mogućnost, ne vašom zaslugom, nego zapravo dobrotom vaših roditelja i samoga Boga, da možete imati pa makar 2 obroka na dan. Amen.